Vidović. Starta Belarda. Korida, da je to fudbal. Mihajlović. U utakmici izvešće ga reprezentacija Jugoslavije u 26. minutu. Poražena je tada u četvrtfinalu prvenstva sveta u meču protiv Italije 2-1. Za Romu. Mihajlović snažno. Izvanredan. Treći. Da vidimo to iz drugog ugla. Iskup je to odbio. Mihajlović. Žuti karton iza Mihajlovića Enrikea. I Luisu Enrikeu je ovo pa...